Prije svega kreć je zaštitno sredstvo, ali i odličan termoizolator. Naime, tokom zime imamo slučajeve velikih minusa, naročito noću. Iza blagih zima po danu imamo sunčani period, ali se temperature noću često spuštaju i nekoliko stepeni ispod nule. Tokom dana sunčevi zraci se odbijaju od ove bijele krečne boje i neće doći do prevelikog zagrijavanja stabla. Ukoliko ne bi bilo ove zaštite od kreča, stablo bi moglo i previše da se zagrije, a noću kada temperature jako padnu može doći do pucanja kore. Sa druge strane, krečenjem stabala mi sprečavamo da u kori voća prezime raznorazni insekti i štetočine. Oni će morati potražiti negdje na nekom drugom mjestu svoje stanište za prezimljavanje. Kreč također sprečava pojavu mahovine i lišajeva, bez obzira što mahovine i lišajevi ne čine neku direktnu štetu na voću. Nije zgorega da ih nema na stablima, jer mahovine i lišajevi se uglavnom pojavljuju kod starijeg i zapuštenog voća i znak su da voću nešto ne odgovara. Znači, ukoliko smo kvalitetno voće okrečili u kasnu jesen, u proljeće možemo samo izvršiti ponavljanje krečenja na onom voću gdje je eventualno došlo do njegovog spiranja, a u principu se krečenje ponavlja na osjetljivim vrstama voća, koštuničavom voću kao što su breskve, nektarine, trešnje i kajsije. Kreč na kraju zime, prije početka kalendarskog proljeća, također sprečava pretjerano zagrijavanje stabala i ranije kretanje cvjetnih i listnih pupoljaka. Međutim, to je dosta relativno i krečenje može odložiti kretanje sokova maksimalno za 5 do 7 dana. Zadnjih godina imamo situaciju da imamo vrlo tople zimske mjesece, često januar, ali uglavnom februar, i dolazi do pojave preranog kretanja cvjetnih pupoljaka. Zbog toga ponavljamo krečenje na ovim osjetljivim voćnim vrstama. Ovo je breskva i vidite, to je relativno mlado stablo, staro 5 godina, ona rađa i kreč sa njene glatke kore ipak spadne usjed atmosferskih prilika i uopšte nije višak ponoviti krečenje tokom februara. Ukoliko voće nismo krečili u kasnu jesen, potpuno je bespredmetno krečiti ga u proljeće. Jer voće je preživjelo zimu. Štetnici koji su bili u kori, vjerovatno su već položili jajašca i sa toplijim vremenom oni su i napustili stanište ispod kori. Znači, proljetno krečenje može se samo
raditi kao funkcija ljepšeg izgleda voća. Tačno je da je dobro i kvalitetno okrečen voćnjak mnogo ljepši za pogledati. Međutim, treba prvenstveno raditi na zaštiti voća. Jer u proljeće može biti mrazivo, međutim, nema tako velikih oscilacija u temperaturi, odnosno visokih minusa zimi. I ukoliko voće nije bilo okrečeno, moglo je doći do pucanja kore, a i nije moralo. Prema tome, proljetno krečenje apsolutno neće zaštititi voćku od te pojave. Štetnici su već napustili. Krečenje može odložiti kretanje pupoljaka za 5 do 7 dana. Međutim, ukoliko kao ove godine imamo čitav sunčan februar, tu apsolutno nema pomoć. Jer evo, sredinom februara ova kajsija je krenula sa otvaranjem cvjetova. To jeste rana sorta, međutim, ovako ranom buđenju cvjetnih pupoljaka svakako je doprinijela činjenica da gotovo, bar kod mene, uopšte i nije bilo zime. Bilo je nekih minusa, međutim, to je kratkotrajno. U ovakvim slučajima kreč niti bilo šta drugo ne može pomoći. Krečenje u jesen također će spriječiti pojavu smole na trešnjama, kajsijama, šljivama ili breskvama. Te voćne vrste su sklone toj pojavi i ukoliko ih redovno krečimo svake jeseni, ta pojava će se eliminisati. Kod ovog ponavljanja krečenja na određenim voćnim vrstama u februaru može se u zamjes dodati i plavi kamen. Međutim, ja radim plavo prskanje, tako da ne dodajem plavi kamen jer je već izvršena zaštita tokom januara. Dakle, pošto krečenje ima prvenstveno zaštitnu funkciju, krečenje stabala treba odraditi u jesen. Estetska funkcija je u drugom planu. I onaj ko preskače jesenje prskanje i to radi u proljeće, čak i u martu i aprilu, apsolutno neće ostvariti nikakvu zaštitnu funkciju, već samo estetsku. Također postoji dilema oko krečenja mladih voćaka. Ovo je samo moje iskustvo. Ja krečim kaleme u trećoj godini. I nikada do sada nije mi se desilo bilo šta. Čak šta više, kreč odbija divlje životinje. Nikada mi se nije desilo, bez obzira što je na samo par metara od ovog voća šuma, da dođe zec ili srna i da oglođu koru. Dakle, okrečenu voćku, okrečen kalem, zec sasigurno neće napasti. Evo i ovdje imam mladi kalem šljive. Kalem je na dženeriku prije 3 godine. Također sam ju jesenas okrečio i sada u februaru ponovio krečenje. Zečevi izbjegavaju kreč i sigurno neće doći do ovakvih kalema. A na svakom voćaru je da odluči
u kojoj godini će početi da kreći voće. Ovo je samo moje iskustvo.